U javnosti se dugo spekulisalo o imovini nasljednika Milorada Dodika. Sin i kćerka Milorada Dodika, Gorica i Igor Dodik, saopštili su javno koje su firme u njihovom vlasništvu, javlja Srna. U saopštenju se navodi da su nasljednici Milorada Dodika vlasnici više kompanija. Gorica Dodik, kompanije u vlasništvu, Agape Banja Luka, Agrovoće Aleksandrovac i Global Liberty Laktaši. Igor Dodik, kompanije u vlasništvu, Fruit Eco, Gradiška i Global Liberty Laktaši. Podsjetimo, gradonačelnik Banja Luke Draško Stani Vuković često se bavi ovom temom i u više navrata saopštio da je preko 60 firmi u Republici Srpskoj u vlasništvu tri rodbinsko-kumovske porodice Dodik, Zeljković i Radišić.